ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. O moj Isuse, to je tebi za ljubav, za obraćanje griješnika i kao naknada za uvrede koje se nanose svetom i bezgrešnom srcu Marinom. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetomu, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijom Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Otca svemogućega, od onog će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, u Svetu Crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti ufanje. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji on mrtvi uskrsnuo. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je na nebu uzašao. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijeka.
Otče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga posao. Koji je Tebe, Djevice, na nebo uzeo. Koji je Tebe, Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
grešnike, sada i na času smrti naše. Amin. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Zdravo, kraljice, majko milosrđa, života i slasti, ufanje naše zdravo, Tebi vapijemo, prograni sinovi jedini, Tebi uzdižemo, tugujući, plačući u ovoj suznoj dolini, svrni dakle i zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka Djevice Marijo. Gospod
da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom Blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i nauživamo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Amen.
Klanjamo ti se, presveti gospodine Isuse Kriste, ovdje i po svim tvojim crkvama, koje su po cijelome svijetu, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Iz knjige proroka Izaije. Prezren bijaše odbačen od ljudi, čovjek boli vičan patnjama, od kog svatko lice otklanja, prezven bijaše odvrgnut. A on je naše bolesti ponio, naše boli na se uzeo. Dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava, za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriješe. Na njega pade kazna, radi našega mira, njegove nas rane iscijeliše. Klanjam ti se, Isuse, Sine Marijin, jedini spasitelju. Klanjam ti se u Eukaristiji, svjedočanstvu tvoje muke. Koliko si me ljubio, moj Bože, a ja tebe ljubim premalo. Oprosti mi, o otkupitelju, i pomozi mi da te više ljubim. O sveti divni sakramente tijela i krvi Isusove, častim te i klanjam ti se, hvalim te i zazivam. Otvori moje oči, o gospodine, da bih vidio tvoje divote. Otvori moje srce da te ljubi iznad svega. Isuse, ja se upam samo u tebe. Gospodine, ne kažnjavaj me kako zaslužujem. Ti koji si se pojavio kao netko kažnjen, izudaran od Boga i ponižen, smiluj mi se. Ja sam taj gospodine koji sam sagriješio. Ne na tebe, nego na mene se trebala obrušiti kazna. O raspeti otkupitelju, oprosti mi. Isuse, proboden zbog mojih grijeha, oslobodi me zla. Koliko još grijeha riskiram počiniti, smiluj mi se. Podari mi sveti strah. Ako pogledaš na moje grijehe, kako se mogu nadati spasenju? Isuse, bojim se tvoje pravde, ali se uzdam u tvoje milosrđe. Ti si iz ljubavi prema meni umro na križu, prezren i ponižen. Daj da te ljubim iznad svega, više od svake stvari koja mi je draga, više od samoga sebe, više od svoga života. Raspeti gospodine, zapali moje srce ljubavlju prema tebi i bit ću sretan. Gospodine, ljubljeni otkupitelju, vjerujem da je tvoja žrtva za mene spasenje. Ako su mnogi moji grijesi, još je veće tvoje milosrđe koje mi je tvoja muka postigla. O presveta smrti moga otkupitelja, ti si me oslobodila od vječne smrti. Isuse, kojeg preziru ljudi, u kojeg ne vjeruju i ne vole, kojeg vrijeđaju i psuju, Isuse, koji si ismijan, izdan i ostavljen, smiluj se svijetu. Po svojim svetim ranama izliječi naše duše i daruj nam vječni život.
Danas u crkvi slavimo spomendan svetoga Leopolda Bogdana Mandića, imanje je vlastiti na strani 810, psalmi su odana na strani 389, a ostali dijelovi zajedničkog slavlja pastira. O Leopolde blaženi, ti vjerni slugo svevišnjeg, u krilu crkve Kristove, za mir jedinstvo nosiš stijeg. Sav Bogu se posvećuješ, tvoj život slava njegova, a snagu svjetlo nalaziš na gozbi kraja vjekova. Kod Božjeg srca posrednik, izgaraš služeć ljudima i boli svih ko prijatelj, u svojim nosiš grudima. Ti učiš nas da bjedni mi, kod oca majku imamo, pomozi nam da pripravni, sve dare po njoj primamo. O uzore naš kreposni, što blistaš sjajem svetosti, za tobom ići kroz žrtvu, isprosi nama smjelosti. Amen. Gospodin je zaštita moja i izbavitelj moj, aleluja. Blagoslovljen Gospodin, hridina moja, ruke mi uči boju, a prste ratu. On je ljubav moja i tvrđava moja, zaštita moja i izbavitelj moj. Štit moj za koji se sklanjam, on mi narode stavlja pod noge. Što je čovjek, Gospodine, da ga poznaješ? Što li je čedo ljudsko da ga se spominješ? Poput daška je čovjek, dani njegovi kao sjena nestaje. Gospodine, nagni svoja nebesa i siđi, takni bregove i zadimit će se. Sjevni munjom i rasprši dušmane, odapni strijele i rasprši. Ruku pruži iz visina, istrgni me i spasi iz voda beskrajnih. Višaka sinova tuđinskih. Laži govore usta njihova, a desnica krivo priseže. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amin. Gospodin je zaštita moja i zbavitelj moj. Aleluja. Hvala Bogu koje nam daje pobjedu po Gospodinu našem Isusu Kristu. Aleluja. Pjevaću ti Bože pjesmu novu, na harpi od 10 žica sviraću. Ti daješ pobjedu kraljevima, ti koji si spasio Davida sluhu svojega. Od pogubna mača spasi mene, oslobodi me iz ruke tuđinske. Laži govore usta njihova, a desnica krivo priseže. Daj da nam sinovi budu kao biljke, što rastu od mladosti svoje. A čeri naše kao stupovi ugaoni, krasne poput hramskog stupovlja. Da nam žitnice budu pune svakog obilja, s plodovima svakojakim u izobilju. Ovce naše plodile se na tisuće, plodile se beskrajno na našim poljima, stoka naša neka bude tovna. U zidinama nam ne bilo proboja ni ropstva, ni plača na ulicama našim. Blago narodu kojem je tako, blago narodu kojem je Gospodin Bog. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Hvala Bogu koji nam dade pobjedu po Gospodinu našem, Isusu Kristu. Aleluja. Isus Krist jučer i danas, on i u vijeke. Aleluja. Zahvaljujemo ti, Gospodaru Bože svevladaru, koji jesi, koji bijaše, zato što si uzeo u ruke moć svoju veliku i zakraljio se. Gnjeviše se narodi, ali dođe srdžba tvoja i čas da se sudi mrtvi.
i naplata dade slugama Tvojim prorocima i svetima i svima koji se boje imena Tvoga, malima i velikima. Sada nas sa spasenje i snaga i kraljestvo Boga našega i vlast pomazanika njegova. Jer zbačen je tužitelj, braće naše, koji dan i noć optuživaše pred Bogom našim. Ali oni ga pobjediše krvlju Jagančevom i riječju svoga svjedočanstva, nisu ljubili života svoga sve do smrti. Zato veselite se nebesa i svi nebesnici. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Isus Krist, jučer i danas, On i u vijeke. Amen. Iz prve Petrove poslanice. Starješine, dakle, među vama upominjem, ja su starješina i svjedok Kristovi patnja, a zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje, nadgledajte ga, ne prisilno, nego dragovoljno, po Božju, ne radi prljava dobitka, nego oduševljeno, i ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada. Pa kad se pojavi nadpastir, primit ćete neuveli vijenac slave. Ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod. Ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod. I život svoj daje za braću svoju. Koji se mnogo moli za narod. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod. Ovo je onaj vjerni razumni sluga koga gospodar postavi nad svojim ukućanima, da im izda hranu u pravo vrijeme. Aleluja. Veliča duša moja gospodina i kliče duh moj u Bogu mome spasitelju. Što pogleda na neznatno službenice svoje, odsaće me evo svi naraštaji zvati blaženom. Jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši okolice umišljene. Sidne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Ovo je onaj vjerni i razumni sluga, koga gospodar postavi nad svojim ukućanima, da im izda hranu u pravo vrijeme. Aleluja. Hvalom proslavimo Krista koji je postao velikim svećenikom da ljude kod Boga zagovara i ponizno ga zamolimo. Spasi gospodine narod svoj. Ti si crkvu svoju obdario svetim i vrijednim upraviteljima, daj da se kršćani trajno raduju njihovu mudrom vodstvu. Spasi gospodine narod svoj. Kad su te sveti pastiri poput Mojsija molili, otpustio si grijehe narodu. Po njihovu zagovoru neprestano posvećuj i čisti svoju crkvu. Spasi gospodine narod svoj. Svete si svoje pomazao posvet braća i duha si im svoga dao. Ispuni duhom svetim sve upravitelje naroda. Spasi gospodine narod svoj. Ti si baština sveti pastira, ne daj da bez tebe ostane itko od onih koje si krvlju svojom otkupio. Spasi gospodine narod svoj.
Ti po pastirima crkve ovcama svojim daruje život vječni, da ih nitko ne istrgne iz ruke Tvoje. Spasi pokojnike za koje si svoj život položio. Spasi, Gospodine, narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože ljubavi jedinstva, ti si svećenika svetoga Leopolda Mandića uresio velikim milosrđem prema grešnicima i potakao da gorljivo promiče jedinstvo kršćana. Po njegovu zagovoru obnovi nam duh i srce, da svima iskazujemo svoju ljubav i puni nade radimo za sjedinjenje svih vjernika. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. S neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se, Bože koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da u sebi osjećamo plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje.
Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima. Klanjamo ti se, presveti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i po svim tvojim crkvama, koje su po cijelome svijetu, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Thank you.
Sem i Ivanka Bošnja prikazuju svetu misu za pokojne očeve Andriju i Jerka i sve pokojne iz obitelji Bošnjak. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodin s vama. Isusom draga braćo i sestre, slavimo danas evo svetoga Leopolda Bogdana Mandića, našega hrvatskoga sveca, koji se odlikovao svojom pastirskom službom, osobito u ispovjedanju. Evo na početku nove svete mise, priznajemo Gospodinu svoje slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože ljubavi i jedinstva, ti si svećenika blaženog Leopolda Mandića uresio velikim milosrđem prema grešnicima i potakao da gorljivo promiče jedinstvo kršćana. Po njegovu zagovoru obnovi nam duh i srce, da svima iskazujemo tvoju ljubav i puni nade radimo za sjedinjenje svih vjernika. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Ljubljeni, ljubimo jedni druge, jer ljubav je od Boga. I svaki koji ljubi, od Boga je rođen i poznaje Boga. Tko ne ljubi, ne upozna Boga, jer Bog je ljubav. U ovom se očitova ljubav Božja u nama. Bog, Sina svoga jedino rođenoga, posla na svijet da živimo po njemu. U ovom je ljubav. Ne da smo mi ljubili Boga, nego On je ljubio nas i poslao Sina svoga kao pomirnicu za grijehe naše. Ljubljeni, ako je Bog tako ljubio nas, i mi smo dužni ljubiti jedni druge. Boga nitko nikada ne vidje. Ako ljubimo jedni druge, Bog ostaje u nama i ljubav je njegova u nama savršena. Po ovom znamo da ostajemo u njemu i on u nama. Od duha nam je svoga dao. I mi smo vidjeli i svjedočimo da je Otac poslao Sina kao spasitelja svijeta. Ko ispovijeda da je Isus Sin Božji, Bog ostaje u njemu i on u Bogu. I mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj. Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Riječ Gospodnja. Bogu. Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada. Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada. Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada, u svojoj me pravdi izbavi, prikloni k meni uho svoje, pohiti da me oslobodiš, budi mi hrid zaštite, tvrđava spasenja.
Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada. Jer ti si hrid moja, tvrđava moja, radi svoga imena vodi me i ravnaj. Izvuci me iz mreže koju mi zapeše, jer ti si moje utočište. Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada. Radosno ću klicati tvojoj milosti, jer si moju bijedu pogledao, pomogao u tjeskobi duši mojoj. Nisi me predao u ruke dušmana, noge si mi na prostran put izveo. Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada. O, kako je velika, Gospodine, tvoja dobrota, koju čuvaš za one koji te se boje, koju iskazuješ onima što se tebi utječu, na očigled sinovima čovječim. Tebi se, Gospodine, utječem, oda se ne postidim nikada. Aleluja. Aleluja. Aleluja, ovce moje slušaju glas moj, govori Gospodin. Ja ih poznajem i one idu za mnom. Aleluja. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus, ja sam pastir dobri, pastir dobri život svoj polaže za ovce. Najamnik koji nije pastir, kom ovce nisu vlastite, kad vidi vuka gdje dolazi, ostavlja ovce i bježi, a vuk ih grabi i razgoni, najamnik je i nije mu do ovaca. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje, i mene poznaju moje, kao što mene poznaje otac, ja poznajem oca, i život svoj polažem za ovce. Imam i drugi ovaca koje nisu iz ovog ovčinjaka, i njih treba da dovedem, i glas će moj čuti, i postaće jedno stado, jedan pastir. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, evo slavimo spomendan našega hrvatskoga sveca, svetoga Leopolda Bogdana Mandića, rođenog u Herceg Novom, Boki Kotorskoj, današnja Crna Gora. Pa evo, rodio se kao najmlađi između 12 braća i sestara i već evo od malena očitovao se jednom evo velikom pobožnošću, jer je u takvoj obitelji odrastao. Osobito evo onih pred kraj svoje smrti zahvaljuje svojoj majci na njezinoj evo pobožnosti koju je onda prenijela i na njega, a kaže da ga je otac evo i svakodnevno vodio na svetu misu kako bi se Leopold mogao i pričestiti. Kako je živio dakle u Herceg Novom, dakle poznat nam je i taj kraj, poznata nam je evo i povijest i toga kraja, dakle gdje se katolici i pravoslavci, gdje su evo živjeli zajedno. Ali evo, svetoga Leopolda, već kao dječaka, je boljela ta razdijeljenost kršćana. Kada je čitao Sveto pismo, kada je čitao osobito evo Isusovu velikosvećeničku molitvu koju moli da svi budu jedno, a kada je vidio, kako se kaže, ono stanje na terenu i ta razjedinjenost kršćana, to ga evo silno boljelo, pa je svoj život evo i htio posvetiti upravo tome da bude misionar, da bude onaj koji će pomirivati, onaj koji će ujedinjavati evo to raspršeno Božje stado. Pa kako je evo u njegovom gradu sudjelovali kapucini koje su poštivali i katolici i pravoslavci koji su evo dakle jedni i drugi su se njima utjecali i odlazili k njima, neko je prepoznao da bi najlakše i on onda tako mogao evo poslužiti toj svrsi kako je sam htio, dakle ujedinjavanju kršćana, pa je sam stupio u red Franjevaca kapucina. No evo, jedno ono čovjek jel snuje, Bog određuje, pa tako evo nekako i za njega
je Bog predvidio jednu drugu službu, jer je on evo imao silnu želju da bude misionar među pravoslavnim kršćanima, dakle kršćanima odjeljenima od Rima, kako bi radio evo na tom jedinstvu. Ali evo, nakon što je djelovao u mnogo gradova, između ostalog i u Rijeci, u Kopru, i u Dinama, na kraju evo završio i svoj najveći dio života, sve do smrti proveo je u gradu u kojem je i pokopan sveti Antun Padovanski, dakle u Padovi. Tamo je dakle imao jednu malu čeliju i bio je ispovjednik i toliko se evo odlikovao u toj ispovjedničkoj službi da je ubrzo upravo njegova ta čelija gdje je primao penitente postala ispovjedaonica grada, gdje su evo rado navraćali ljudi iz svih staleža, i bogati, i siromašni, i stari, i mladi, i kogod se evo kod njega ispovjedio, dakle uvijek se rado tamo i vraćao. Upravo dakle se odlikovao u toj jednoj blagosti, što nije bila čak evo niti njegova narav iz djetinjstva, ona južnjačka krv, možemo reći. Dakle, bio je evo i nagle naravi, znao je često evo planuti srdžbom, ali upravo evo kroz sakramenat ispovjedi koji je dijelio, nekako je uspio ukrotiti evo tu svoju naglu narav i dakle odlikovao se tom jednom blagošću, jednom strpljivošću, i na taj način je evo pridobivao duše za Boga. Pa evo, blaženi dakle naš Leopold Mandić nekako nam evo ostavlja kao evo te dvije glavne crte, točke njegova života, dakle pomirivanje između razjedinjenih i razjedinjenih kršćana, ono dakle na čemu je radio, ali evo i kako nije mogao dakle biti misionar među odjeljenim kršćanima, on je rekao evo da će sve svoje molitve i svakoga evo i svaku ispovjed prikazivati upravo tome evo da svi budu jedno, kao što je to i Isus molio prije nego što je podnio svoju muku i prije nego je dao svoj život za spasenje svijeta. Dakle, sveti Leopold Bogdan Mandić ostavlja nam evo to dakle da i mi budemo oni koji će biti most između i nevjernika, između grešnika i samoga Gospodina, da ljude približavamo Bogu, kako je evo to i blaženi Leopold činio po sakramentu pomirenja, ali isto tako evo da uvijek imamo evo na pameti i tu Isusovu želju da kada je molio da svi budu jedno, da to bude i naša želja, da to bude predmet i tema naših molitava, da i mi molimo da svi budu jedno, ali da isto tako i radimo na tome, da radimo na ujedinjavanju, da radimo na približavanju, na pomirenju i iskazivanju ljubavi, jer jedino tako, evo vidimo po primjeru blaženoga Leopolda, možemo pridobiti ljude, pridobiti duše za Boga, pa neka je naša blagost, strpljivost, pomirljivost i ljubav bude znana ljudima i na taj način da budemo Kristovi misionari, baš poput svetoga Leopolda. Amen. Danas se crkva spominje svetog Leopolda Bogdana Mandića, prezbitera Franjevca Kapucina, koji je strpljivim i poniznim životom ispovjednika očitovao milosrđe na koje nas je Krist pozvao. Ujedinjeni sa svetim Leopoldom, utecimo se svojim molitvama Kristu, zajedno govoreći: sjeti se, Gospodine, crkve svoje. Gospodine Isuse, ti si zajednicu svojih učenika povjerio apostolu Petru i njegovim nasljednicima. Podari papi našemu Franji obilje svoga duha, da svojim služenjem očituje dobrotu nebeskoga Oca, molimo te. Dobri pastiru, ti si u svoju svetu službu pozvao mnoge muškarce i žene. Obnavljaj u njima duh poniznoga služenja i zauzetog rada na izgradnji Božjega kraljestva na zemlji, molimo te. Sjeti se,
Jedini naš učitelju, ti si se u smrtnoj muci molio Oca za jedinstvo svojih učenika. Učini svakog kršćanina po primjeru svetog Leopolda istinskim ekumenskim djelatnikom, molimo te. Sine Božji, ti si u svojoj crkvi po svetom Leopoldu ponovno očitovao milosrdnu ljubav Boga Oca. Pokaži se i nama kao liječnik naše duše i tijela, molimo te. Hriste Gospodine, ti si uskrsnuši od mrtvih otvorio vrata raja, uvedi u vječnu radost našu pokojnu braću i sestre i pridruži ih mnoštvu svojih otkupljenika, molimo te. Gospodine Isuse Kriste, pogledaj milostivo na svoju svetu zajednicu, koja ti o spomendanu svetog Leopolda Bogdana Mandića uzdiže smjerne prošnje. Po njegovu zagovoru obdari nas duhom poniznoga i prijateljskog služenja tebi u svakom čovjeku s kojim se susrećemo i privedi nas nakon ovog života u vječno kraljevstvo, gdje ti s Ocem i Duhom živiš i vladaš po sve vijeke vjekova. Blagoslovljen si Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi smo kruh što ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagoslovljen si Gospodine Bože svega svijeta, od tvoje darežljivosti primi smo vino što ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Molite, braćo i sestre, da vam moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, na oltar ti donosimo ovaj žrtveni prinos, prožmi nas duhom blaženog Leopolda, da čiste duše prinesemo ovu žrtvu, tebi ugodnu i nama korisnu, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom gore srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu, ti svoju crku veseliš blagdanom svetog Leopolda, lijepiš je primjerom njegova života, raniš propovjedanjem i zagovorom štitiš. Iz toga s mnoštvom anđela i svetih tebi kličemo pohvalnu pjesmu. Svet, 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 Gospodin Bog Saba, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen.
tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, Oci i zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Božji, Jaganče Božji, koje oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koje oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša.
Molimo se. Svemogući Bože, nahranio si nas na svetoj gozbi, daj nam nasljedovati primjer blaženog Leopolda, da te ustrajno i odano štujemo i neumorno služimo svim ljudima, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Kraljice neba, raduj se, aleluja. Uskrsnu, kako je rekao, aleluja. Raduj se i veseli se, Djevice Mario, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si se dostojao razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj, molimo te, da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radost i vječnoga života po istom Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.